Debata pod nazivom Iskoristi pravo da biraš održana je danas u Novom Pazaru. Debati su prisustvovali predstavnici mladih koji su govorili o odnosu mladih u Sandžaku prema predsjedničkim izborima. Među učesnicima je bilo i onih koji ove godine prvi put izlaze na glasanje. Iz perspektive jako mlade osobe, ove godine po prvi put imam priliku da izađem na izbore i da moje pravo glasa može da odluči nešto. Ovom prilikom bih pozvala sve mlade ljude da izađu na izbore zbog toga što smatram da je jako bitno da se glas mladih čuje, jer su oni budućnost i oni mogu o mnogim odlukama da odlučuju u ovoj zemlji. Debatu su organizovali predstavnici akademske inicijative Forum 10, koji kažu da je jedan od ciljeva debate motivisanje mladih da iskoriste svoje biračko pravo i glasaju. Mi danas imamo priliku da razgovaramo sa nekoliko mladih ljudi iz Novog Pazara i Tutina o tome kako oni gledaju na izbore koji će se održati ove godine, ali i kako uopšte gledaju na izborne procese koji su kod nas vrlo česti. Također sa njima ćemo razgovarati o tome šta su faktori koji utiču na to da mladi ljudi se povlače ili ne povlače u takozvanu abstinenciju, odnosno da oni izlaze ili ne izlaze na izbore i koji su to načini i metodi koje možemo iskoristiti da mladim ljudima približimo programe političkih partija i celokupnu izbornu kampanju kad ovako ona naiđe, a kod nas nailazi vrlo često, i kako ih motivisati, dakle, da uzimaju učešće u izbornim kampanjama na taj način što će iskorišćavati svoje biračko pravo, odnosno pravo da glasaju. Ono što je posebno važno za nas jeste to da sa mladima želimo da danas odavde iz ovog prostora pošaljemo poruku drugim mladim ljudima koji nisu danas ovde u prilici da budu sa nama, da je važno da učestvuju u izbornom procesu i da je važno da glasaju. Inače, debata Iskoristi pravo da biraš je organizovana u okviru kampanje Ja ću glasati, a ti, koja će trajati do 2. aprila, kada će Srbija dobiti novog predsjednika.